Hoćete nam ukratko predstaviti gdje radite i koliko dugo? Radim u Federalnoj upravi policije, Centar za forenzičku informatičku podršku, odsjeku za balistička i mehanoskopska vještačenja kao šef odsjeka. Na ovim poslovima radim već 15 godina. Da, predstavite mi, jeste i ranije, evo čuli smo da ste i ranije vještačeni. Gdje ste predstavili to na sudovima u Bosni i Hercegovini, uključujući i ovaj sud? Da, puno puta. Puno puta. Preko 200 puta, sigurno. Molim vas, ili svoje vještačenje obavljate po naredbama tužilaštava u Bosni i Hercegovini, između ostalog u tužilaštva BiH? Da. Da. Jeste li u ovome predmetu napadu na američku ambasadu? Jeste li dobili kakvu naredbu od tužilaštva Bosne i Hercegovine za vještačenje? Da. Molim vas, možete li mi reći koja je to naredba i šta je traženo naredba od tužilaštva Bosne i Hercegovine od vas kao vještaka? Naredbom broj kanton ovoga tužilaštva tužiteljstva BiH broj T20KT00021111 od 31.10.2011. godine. E dobro, molim vas, možete li nam reći šta je bio predmet vašeg vještačenja, kakve ste vi to tragove dobili od tužilaštva Bosne i Hercegovine na vještačenje, jeste li uradili to vještačenje, evo ukratko. Znači, na vještačenje sam dobio vatreno oružje koje je pronađeno na licu mjesta, čahure pronađene na licu mjesta, zrna i dijelove zrna pronađene na licu mjesta, zatim pištolji od policijskih službenika, automatska puška od policijskih službenika, policijskih službenika kantona, MUP-a kantona Sarajevo, zatim okvirove pronađene na licu mjesta, zatim odjeća od ranjenog policajca Velić Mirsada, zatim odjeća od od Mevlida Jašarevića. Dobro. Recite mi, šta je bio zadatak konkretno vašeg vještačenja, balističkog vještačenja? Znači, naredbom je traženo da se izvrši sve neophodno balističko vještačenje vezano za ove predmete. Jeste li vi to učinili? Da. Hajmo sad redom, pa ćete nam reći za svaki ovaj predmet koji vam je dostavljen, šta ste pregledom utvrdili i šta ste u svom nalazu i mišljenju zaključili. Evo, radi odbrane, znači, krenut ćemo od strane 34, to je ovaj veliki nalaz i mišljenje gdje su svi sadržani, od strane 34, DT44 dokaz i glasna ova optužnica. Oprostite, može li vještak da postavi pitanje i da, a ne da usmjerava vještaka na stranu 34. Šta je problem da pomaže vještaku da... I don't see any problem for him to assist the expert witness. Dobro. Recite mi vezano za pištolj marke Glock, serijskog broja GFE-161, da li ste taj pištolj dobili na vještačenje? Da. Dobro. Recite mi, jeste li vještačili taj pištolj? Da. Šta ste utvrdili vezano za taj pištolj? Tvrdio sam da je iz dostavljenog pištolja vršeno ispaljivanje streljiva, da isti nije čišćen nakon posljednjeg pucanja, to je cijev mu nije čišćen nakon posljednjeg pucanja i da je isti tehnički ispravan. Dobro. Da li ste našli eventualno čahure od ovakvog pištolja na licu mjesta, odnosno da li ste vam dostavili čahure koje izbacuju ovaj pištolj prilikom ispaljenja? Da, dvije čahure kalibra 9x19 mm koji su označeni brojevima 401 i 423. Znači, njihovim upoređivanjem sa nespornim čaurama koji su dobili prilikom probnih ispaljivanja iz ovoga pištolja Glock broj GFE-161. Pored zajedničkih općih, nađene su zajedničke individualne karakteristike koje se manifestiraju u vidu zajedničkog mikroreljefa unutar utisnutih tragova udane igle čela zafarača i izbacivača na temelju koje se može dati mišljenje da su ove dvije sporne čaure pronađene na licu mjesta kalibra 9x19 401, označene brojima 401 i 423, ispaljene iz predmetnog ovoga pištolja marke Glock. Dobro, hvala. Ajmo, vezano ista pitanja, dakle, vezano za automatsku pušku M4 karabin fabričkog broja B08 / 2006
s okvirom 28 metaka kalibra 5.56 vlasništvo MUP-a kantona Sarajevo. Jeste istu dobili na vještačenju? Jesam. Dobro, možete li nam reći šta ste za istu utvrdili? Isto, da je pregledom usta cijevi, provlačenjem tampona vate, mikroskopskim pregledom, difenilaminskim testom, pregledom čela zatvarača, utvrđeno je da je iz dostavljene automatske puške vršeno pucanje i da ista nije čišćena nakon posljednjeg pucanja, probnim ispaljivanjem i pregledom utvrđeno da ista tehnički ispravna. Dobro. Da li ste dobili dva okvira za automatsku pušku bez metaka označene brojevima 7 pronađenih na licu mjesta? Dobio sam, znači, okvir i 22 metka kalibra 7.62 puta 39 mm s oznakama 61, 66 na dancetu, koje imaju zajednički iste oznake na dancetu kao i 105 čahura kalibra 7.62 puta 39 mm pronađeno na licu mjesta. Šta to znači? Da potiču iz iste serije, od istog proizvođača. Metaka? Da, metci, da. 22 metka i 105 čaura od jednog tinskog proizvođača, od istine tamo. Da. I koje je proizvođač, jeste li utvrdili? Da, factory number 61, kineski proizvođač. Jeste li još dobili okvirova na vještačenje kada je automatska puška crvena zastava u pitanju? Da, dobio sam dva okvira za automatsku pušku, označena brojem 96, i to u jednom je papirna vrećica kojom se nalazi 26 metaka kalibra 7.62 puta 39 mm i papirna vrećica s 24 metka kalibra 7.62 puta 39 mm. Šta ste tvrdili vezano za ovaj okvir? Znači, okvir se koristi za sve automatske puške marke Crvena zastava, model M70, puška Buteljeze, M72, marke Crvena zastava, kao sve modele automatskih pušaka tipa Kalašnikov, kalibra 7.62 puta 39 mm. A ovdje sad na strani 40 i 41 nalaze vještačenja navedeno sad tačno od ovih metaka koje su sa kojim oznakom, sa oznakom i proizvođač. Dobro, e sad mi recite vezano za automatske puške Crvena zastava, koje su vam dostavljene na vještačenje. Koliko ih je dostavljeno, jeste izvršili vještačenje istih, šta ste utvrdili prilikom vještačenja ovih automatskih pušaka? Znači, dostavljene su mi dvije automatske puške, dobro, M70AB2, prvo jedna je fabričkog broja 375382, uz koju je dostavljen jedan metak koji je izvađen iz ležišta metka cijevi, označen kao brojem 7. Znači, utvrđeno se radi o automatskoj pušci marke Crvena zastava M70AB2, kalibra 7.62 puta 39 mm, godina proizvodnje 87, tvoričko serijskog broja 375382, provlačenjem tampona vate, mikroskopskim pregledom, difenilaminskim testom, pregledom čela zatvarača, utvrđeno je da je izostavljene automatske puške vršeno pucanje i da ista nije čišćena nakon posljednjeg ispaljivanja metaka. Pregledom puške i probnim ispaljivanjem utvrđeno da je ista tehnički ispravna. Dobro. Druga puška koja je dostavljena je automatska puška M70AB2 marke Crvena zastava, godina proizvodnje 85, kalibra 7.62 puta 39 mm, tvornički serijski broj 28.5.2.9. Provlačenjem, znači, tampona vate, mikroskopskim pregledom, difenilaminskim testom, pregledom čela zatvarača, utvrđeno je dostavljene automatske puške, vršeno pucanje i da ista nije čišćena nakon posljednjeg pucanja. Pregledom dostavljeni automatske puške kao i probnim ispaljivanjima, zatim pregledom
as well as the examination. Mehanizma za kočenje, opaljenje, utvrđeno je da je ista tehnički ispravno stanje, znači tehnički je ispravno. Eto, e sada me interesuje vezano za ove dvije puške. Kažete da ste vršili probna ispaljivanja. Jeste li upoređivali čahure?